Ako bude do SDS-a, svi Srbi bit će na jednoj listi bez obzira odakle dolaze i iz kojeg su udruženja. Nema tu otvorenih pitanja, poručio je predsednik SDS-a Vuko Tagovidarica predstavnicima koordinacije srpskih udruženja Mostar. Na stranu odbacujemo sve neke partijske ili stranačke uticaje. Najveći interes u ovom momentu jeste da Srbi u gradu Mostaru zajedno na jednoj listi obezbijede ono što im je potrebno, a to jeste da imaju svoje izabrane predstavnike u institucijama vlasti. To je najznačajnije pitanje trenutno. Ja sam uvjeren da takvo pitanje, bez obzira što su postojali ti bočni udari od raznih, ne želim sada da govorim kojih, ćemo prevazići i vjerujem da mi to možemo napraviti. Srbe u koordinaciji raduje što su okupili sve političke partije u formiranju zajedničke srpske liste. Meni je zadovoljstvo da kažem danas da smo mi uspjeli na tom putu da okupimo sve srpske partije iz Republike Srpske i da podrže srpsku listu. Bilo bi katastrofalno i pogubno da je bio drugi rezultat po naš opstanak i ostanak ovdje. Ja se nadam da ćemo mi u tom pravcu nastaviti i da ćemo u jednoj koloni izaći na izbore i doći do cilja. A cilj nam je da uđemo u kantonalnu skupštinu bar sa jednim poslanikom, a time da dobijemo i poslanika u Domu naroda. Predsjednik SDS-a obišao je radove na sabornom hramu u Mostaru, a potom uručio 70 članskih karata novim članovima stranke u tom gradu.